Uredba vlade Republike Srbije koja je usvojena krajem 2019. godine odnosila se i na fabriku PPT TMO AD koja je jedna od nosilaca bazičnih tehnologija i glavni proizvođač PPT namenske i danas pripada grupaciji odbrambene industrije Republike Srbije. Mi smo u ovom prethodnom periodu stvarno postali deo odbrambene industrije Srbije i u tom delu uspevali smo do sada sve postavljene zadatke da realizujemo, znači, osim naše namenske, tu je bilo poslova iz, što kaže, naše druge tu firme Petoletke DO i koja isto radila razne pozicije za vojnu industriju. Pored toga, u ovom periodu radili smo, da kažem, za sve ove veće proizvođači iz oblasti odbrambene industrije, počeo od Prvog Partizana, Milan Blagojević Lučani, Sloboda Čačak, Krušik Valjevo, Zastava, Oružje, tako da ne spominjem ove manje firme koje nisu u sistemu, ali koje se isto bave proizvodnjom za potrebe ovih velikih fabrika i sistema odbrambene industrije Srbije, tako da smatramo da smo naš zadatak uspešno obavili. Koji je obim poslovanja u ovih prva četiri meseca ove godine? Pa da kažemo malo specifično, januar, februar, koji su obično slabiji meseci, kod nas su bili bolji meseci. Sad je malo došlo do neke stagnacije, ali čini mi se da već sad počinje opet to da se podiže taj nivo poslovanja. Ne znamo zbog čega. Nećemo da sumnjamo zbog svetske krize, nego da verovatno istekli stari ugovori, novi nisu počeli sa realizacijom. Tako da, kažem, januar i februar su bili, što kaže, na nivou plana, a ovi su malo niži, ali opet dosta zadovoljavajući i ne ugrožavaju poslovanje preduzeća. Zahvaljujući novim investicijama i novim tehnologijama, ova fabrika je jedina u širem regionu koja ima opremu za proizvodnju koja se koristi u autoindustriji i omogućava bolji kvalitet zaštite, ističe direktor Častav Kljajić. Zahvaljujući ulaganjima i uredbi vlade Srbije, fabrika PPT TMO ima bolje reference i konkurentnije na tržištu i samim tim će obezbediti i nove poslove.